Posle novogodišnjih praznika na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova objavljeni su javni konkursi za finansiranje i sufinansiranje godišnjih i posebnih programa u oblasti sporta u 2016. godini. Za finansiranje aktivnosti sportski kolektiv opština je opredelila 35 miliona, a za ulaganje u sportsku infrastrukturu 15 miliona dinara. 5. januara smo otvorili dva konkursa. Što se tiče godišnjih programa, što se tiče posebnih programa. Godišnji programi će trajati do 1. februara, to je nekih 25 dana. To su redovna sredstva za funkcionisanje klubova. Na konkurs mogu da se jave svi sportski klube i sportske organizacije sa teritorije opštine Stara Pazova. Tu smo ove godine predvideli 35 miliona dinara, koji će na osnovu pravilnika u Skupštini opštine Stara Pazova biti dodeljena sredstva. Drugi konkurs je poseban konkurs koji će trajati cele godine, to su sanacije, adaptacije i manifestacije na teritoriji opštine Stara Pazova, gde će u principu zavisi od vremenskih uslova i radova koji klub šta bude hteo da radi, da adaptira, da pravi nešto novo, moći da konkuriše. Tu je 15 miliona u pitanju. Na sajtu opštine se nalazi neophodna dokumentacija i obrasci za konkurisanje, a procedura je pojednostavljena u odnosu na prošlu godinu. Malo i smanjena papirologija. Prošle godine smo imali dosta više papirologije jer smo prošle godine počeli ovaj način konkursa. Ništa, nema nešto posebno, znači ono što je bitno to su rang takmičenja, ne znam sad da ne ulazim mnogo u pravilnik, ima da se popuni 5 papira i to je to. A dokumentacija se nalazi na sajtu? Dokumentacija na sajtu opštine, da, već je od 5. postavljena. Kada je ulaganjima u sport reč, ne treba zaboraviti da su sportisti i klubovi često najbolji ambasadori naše zemlje i snažni magneti za privlačenje svežeg stranog novca u domaću privredu.